U današnjem video radu analiziram da je ruska vojska upotrebila svoje hipersonične rakete Cirkon u vežbama svoje mornarice u Sredozemnom moru. Naime, Ministarstvo odbrane Ruske federacije 3. decembra izvestilo javnost o vežbama u kojima su učestvovali brodovi ruske mornarice i raketni sistemi obalske odbrane, kao i borbeni avioni vazdušno-kosmičkih snaga Rusije u Sredozemnom moru. U navedenoj vežbi su lansirani najnoviji tipovi vođenih raketa oružanih snaga Rusije, uključujući hipersonične rakete Cirkon, koje su pre dve godine uvedene u arsenal ruske vojske. Kako se dalje navodi u saopštenju za javnost Ministarstva odbrane Rusije, fregate Admiral Goroškov i Admiral Golovko, obe projekta 22-350, koje deluju u sastavu udarne grupe, lansirale su hipersonične rakete 3M-22 Cirkon, dok je dizel-električna podmornica Novorosijsk projekat 063-63 Varšavjanka 3M-1 je lansirala projektil na pomorski cilj. Istovremeno s obale Sredozemnog mora posada obalskog raketnog sistema K-300P Bastion izvela je borbeno lansiranje sa supersoničnom krstarećom raketom 3M-55 Onyx. Svi zadati ciljevi su pogođeni direktnim pogocima raketa. Na objavljenom snimku vidi se da je cilj napada bila putajuća barža na kojoj su bili naslagani brodski kontejneri. Prema dostupnim snimcima sa vežbe ustanovljen je način delovanja rakete Cirkon. Nakon lansiranja iz vertikalnog lansera počinje faza ubrzanja rakete, koja obezbeđuje da raketa odleti na dovoljno veću visinu i dostigne brzinu kojom ramjet pogonski motor može da počne da radi. Nakon lansiranja rakete Cirkon leti na visini od nekoliko desetina kilometara i dostiže konstantnu brzinu od 5,5 maha u marševskoj fazi leta. Let rakete se odvija u razređenoj atmosferi, a u očekivanom području cilja Cirkon počinje da se obrušava i za kratko vreme ubrzava do oko 7,5 maha. Tokom ove faze telo rakete se zagreva do maksimalnih temperatura koje termoizolacioni premaz može da izdrži. Istovremeno, čak i bliže zemlji, brzina rakete se smanjuje, iako je i dalje veoma visoka oko 4,5 maha. Hipersonična raketa 3M-22 Cirkon ima veoma napredan aerodinamički dizajn, koji uključuje manevarski, krilati, hipersonični projektil sa središnjim telom koje stvara uzgon kako bi se obezbedila stabilnost tokom leta pri velikoj brzini. Ovaj hipersonični projektil se pokreće dvostepenim pogonskim sistemom. Prvi stepen se sastoji od pojačavača pogona motora na čvrsto gorivo, odnosno boostera, koji ubrzava raketu do nadzvučnih brzina. Nakon dostizanja određene brzine, ramjet motor u drugoj fazi počinje sa radom, koristeći tečno gorivo da ubrza raketu do hipersoničnih brzina. Raketa Cirkon ima procenjenu dužinu od 9 metara i prečnika od 60 cm, sa procenjenom masom između 3 i 4 tone. Ove dimenzije i masa rakete omogućavaju lansiranje projektila sa različitih platformi, uključujući površinske brodove, podmornice i potencijalno kopnene lansere za koje se često navodi da su to lanseri hipersoničnih raketa Bastion. Usavršeni aerodinamički dizajn raketa Cirkon, uparen sa njenim naprednim pogonskim sistemom, omogućava je da leti brzinom do 9 maha, odnosno do 11.000 km na čas, zadržavajući pritom visok nivo manevrisanja i na malim i na velikim visinama. Konvencionalne bojeve glave se obično koriste u protivbrodskim i kopnenim udarima, gdje projektil pogađa protivničke brodove ili vojne efektivne na kopnu sa visokom preciznošću. Ove bojeve glave su dizajnirane da izazovu maksimalnu štetu pri udaru, posebno na velikim pomorskim brodovima ili obalskoj infrastrukturi. Pored konvencionalnih bojevih glava, hipersonična raketa Cirkon
može biti opremljena i nuklearnom bojevom glavom. Ovo daje raketi Cirkon dodatnu sposobnost strateškog odvraćanja, omogućavajući joj da pogodi ciljeve visoke vrednosti sa razornim efektom. Nuklearna varijanta Cirkona potencijalno može da se koristi u scenarijima sukoba velikih razmera ili kao deo ruske strategije nuklearnog odvraćanja, obezbeđujući da protivnici moraju da razmetre njegovu potencijalnu upotrebu u bilo kom konfliktnom scenariju. 3M22 Cirkon je pogodjena naprednim scramjet pogonskim sistemom, koji je varijanta ramjet motora kojim omogućava da putuje hipersoničnim brzinama. U početku raketa ubrzava do nadzvučne brzine pomoću motora na čvrsto gorivo u stepenu pojačanja, odnosno korišćenjem booster motora. Kada dostigne potrebnu brzinu, scramjet motor se pali koristeći tečno gorivo Decilin M, odnosno rusko gorivo slično mlaznom gorivu JP-10, da ubrza raketu do njenih hipersoničnih brzina. Ova raketa može da dostigne maksimalnu brzinu od 9 maha, odnosno 11.000 km na čas, što je omogućava da u letu brzo prevali velike udaljenosti. Ovakva ekstremna brzina leta je čini posebno opasnim oružjem, jer značajno smanjuje vreme reakcije protivnika za sve sisteme protivraketne odbrane na njenom putu. Rusko ministarstvo odbrane navodi da je operativni domet rakete Cirkon oko 400 do 450 km na malim visinama, dok se može produžiti do 1000 km u polubalističkoj putanji. Domet rakete Cirkon može dostići do 1000 i 2000 km u optimalnim uslovima, u zavisnosti od cilja koji gađa i specifičnosti misije. Raketa može da putuje na visinama do 28 km, omogućavajući joj da gađa ciljeve na velikim dometima, izbjegavajući većinu tradicionalnih sistema protivvazduhoplovne odbrane. Ono što je najbitnije je da raketa 3M22 Cirkon ima sofisticirani sistem navođenja koji obezbeđuje visoku preciznost čak i pri hipersoničnim brzinama. Raketa koristi kombinaciju inercijalne navigacije, radarskog navođenja i plazma stealth za navigaciju ka svom cilju. Početna faza leta se oslanja na inercijalno navođenje koje koristi ugrađene senzore kako bi je održavao na kursu. Tokom završne faze projektil prelazi na aktivno radarsko samonavođenje, omogućavajući joj da zaključa glavu za samonavođenje na određene ciljeve kao što su pomorski brodovi ili kopnena infrastruktura. Jedan od ključnih karakteristika Cirkona je njegova sposobnost da generiše oblak plazme tokom hipersoničnog leta, koji apsorbuje radio talase i čini raketu težim za otkrivanje radarom. Ovaj fenomen u fizici, poznat kao stealth plazma, otežava protivničkim radarskim sistemima da prate projektil tokom faze krstarenja. Međutim, ovo takođe utiče na sposobnost projektila da koristi sopstvene radarske ili infracrvene senzore, što znači da je raketa verovatno usporava na brzinu od 5 do 6 maha u terminalnoj fazi kada se približava cilju u pokretu, kako bi izašla iz faze stealth plazme. Uprkos tome, hipersonična raketa generiše veliki infracrveni trag, što olakšava protivničkim elektrooptičkim infracrvenim senzorima da je detektuju tokom njenog konačnog približavanja cilju. Raketa je također sposobna da razmenje informacije tokom leta sa stanicom za navođenje raketa, omogućavajući joj da prima korekcije podataka o kursu u realnom vremenu. Ovakav sistem navođenja obezbeđuje da se raketa može kontrolisati ili preusmjeriti po potrebi kako bi se cilj pogodio sa što manjim odstupanjem. 3M22 Cirkon se prvenstveno koristi za protivbrodske i misije napada po ciljima na zemlji. Njena velika brzina i sposobnost manevrisanja čine je idealnim oružjem za gađanje velikih pomorskih ciljeva, kao što su nosači aviona i bojni brodovi, kojima se protivnik teško može suprotstaviti postojećim sredstvima PVO i protivraketne odbrane, zbog kinetičke energije rakete Cirkon i njene hipersonične brzine.
Pored njene brzine, sama kinetička energija projektila je dovoljna da izazove ozbiljna oštećenja čak i u najteže oklopljenim brodovima, što je čini moćnim oružjem u pomorskom ratu. Kada se koristi ulogama napada na kopnene ciljeve, raketa Cirkon može da uništi kapitalnu vojnu infrastrukturu, uključujući komandne centre, aerodrome i druge strateške ciljeve. Njena visoka preciznost i veliki domet joj omogućava da efikasno gađa ciljeve na velikim udaljenostima, što je čini efikasnim sredstvom i za taktičke i za strateške misije. U pogledu sposobnosti nanošenja nuklearnog udara, hipersonična raketa Cirkon posjeduje značajnu stratešku prednost, posebno u scenarijima koji zahtevaju brze, visoko precizne nuklearne udare protiv ključnih ciljeva protivnika. Ova sposobnost dodatno poboljšava ulogu rakete Cirkon u ruskoj strategiji nuklearnog odvraćanja, pozicionirajući je kao moćno sredstvo u potencijalnim sukobima sa visokim ulazima. S obzirom na svoju brzinu, tačnost i razornu moć, raketa 3M22 Cirkon je promenila igru u modernom ratovanju. Zato je njena hipersonična brzina omogućava da prodre kroz sve protivraketne odbrambene sisteme danas, dok njene raznovrsne opcije nošenja različitih bojevih glava i sposobnosti da pogađa više tipova ciljeva čine je strateškim borbenim sredstvom odvraćanja.